ima malo sunca, more. Pa ja. More na otvrtu, ako nema sunca. Ne boš, ne boš, ja radim. Nekad prkajka radi, ali radi je prošli, isto od ruke, čim brate zuma, ali je nekako se slavlja gola, sve mu se zavuti. Evo, evo izuma tika, kako je drža. Ja, ona je šac, ja probam gledu na automata. Ja. Šac, ja, nikad ne radim na automata. Prošli puno je toliko je puta, ja mu govorim za vas, je jebo, je ti. Ja gledam. Ali nemoj izumat nikako. Gledam. Kad dođem ja ovdje, ja stanem. On mu tamo zastavit ću šerfam, ja. I šerfam on mu tamo zastavit. Ja sam na sredini. I sve mi je znači tu. I ne treba mi to, ne treba ništa. To je do sredu. Prošli put, još bilo je malo odlačno, pa sunce izađe, ona... Ja znam, on se malo izblendu. Pa dobro, blend on ostavi na automaciji i onda je ne voza. I onda, jer moraš blend voza, bolje, šta ti? Moraš blend voza. Čim je odlačno blend da se voze? Sponzori Podolskog kluba Velo. Generalni sponzor Bosna Milano. Teste Bojna Lijev. PD Igma. Elko Marić. HP Investing. Amitea. Mover. Berlin Henning. IC Santarija. Fakt Centar Nova Vita. Artis Rentakar. Komer. Vazbeni salon Infinity Havana, Alumina Mostar, Lotus, Bihačka pivovara Preminges, MIT, Cezar Residence, GM Gradnja, Velez Transport Corporation, GTR Mostar, Hotel Hollywood, Sun Export Import Jadonica, Garten and Landschaft Bau Jelovac, Zaštita na radu i motel profesora Malta, Global Trade, AB Nereka, Big Park, Team Technic, Princess Life Letters, Pilica Mostar, Sadrvan, NN Restaurant, Restaurant Divan, Gostiona Lokomotiva, King in Pan, Telemark, Agrom M, Dexalgen Gel, Savitokat, Nabo, Nober, Usurgi Travija, Građevina Fajt, Monte D.O.O., Medijski fondor Podolsko kluba Velež, City TV, Partneri Podolsko kluba Velež, Vlada Federacije, Sportski savez grada Mostara, vlada HNK, grad Mostar. Dobar dan i dobrodošli na stadion rođeni na utakmicu 28. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Danas se sastaju Fudbalski klub Velež i Nogometni klub Inter. Za goste danas nastupaju broj 12 Dragić Antonio, 4 Imanović Jadmin, broj 6 Aldi Šatić, 60 Savi Hadić Kemal, broj 11 Damir Ovčanin, 16 Topalovi Čadmin, 21 Žaferović Haris, 25 Zec Edir, 30 Čaka Samir, broj 45 Gračan Faruk i broj 55 Vujica Mirko. 6 Ustro Štaba, 10 Petrović Stupa za rezervne igrače, 23 Bekraš Paris, 2 Bošatlija Petar, 13 Maros Toni, 15 Jelović Filip, 18 Iriš Ibrahim, 19 Matić Antonio i broj 22 Eldar Silas, kapitan ekipe, broj 12 Antonio Kragić. Za fudbalski klub Veležana sastupaju broj 12 Adam Bobić, broj 4 Denis Vojnić, broj 6 Samir Zeljković, broj 7 Sinan Srbažić,
broj 8 Mehmet Ćosić, 16 Rustin Pajić, broj 17 Đelovine Ira Markez, 18 Brandao de Souza, broj 22 Elmi Kuduzović, 23 Fernando Pereira, broj 28 Edo Vehabović, šef stručnog štaba Igor Remetić, klupa za rezervne igrače, 93 Slaviša Bogdanović, 3 Hanžar Šanović, broj 5 Aris Rančilović, 9 Obren Stijanović, broj 11 Haris Općina, 19 Melvin Osmić i broj 20 Valdir Periša, kapitan ekipe, broj 4 Denis Vojnić, glavni sudija današnje utakmice Haris Halkić, sa pomoćnicima Edin Zjatić i Amir Kusidić. Delegat utakmice Irfan Budilović, kontrolor suđenja Ahmet Ibranović, četvrti sudija Sara Silić. Biće drugo onda. Maja, Bože, zdravio se. Thank you.
Sponzori Podolsko Klubo Veloč, generalni sponzor Bosna Lija, Hercegovina Lija, PD Igman, Elko Marić, HP Investing, Antea, Mover, Berlin Chemie, IC Štamparija, Park Centar Nova Vica, Artic Rentacar, Komerc Inženjerin, Uns Vodesto Štampani Polča, Zalma, Staklora, Konstrukcije, AS Group, Unicredit Banka, Mauc, Hercegovina Promet, Prigote, Menić Dekor, Dema S, Opća poljoprivredna zadruga DNG Company, Remedija, Udruženje građana Mostarski rođeni, Svadbeni salon Infinity Havana, Alumina Mostar, Lotus, Bihačka pivovara Preminger, NIP, Cezar Residence, GM Gradnja, Velež Transport Corporation, GTR Mostar, Hotel Hollywood, Sun Export Import Jablanica, Garten on the Landschaft Bau Bjelovac, Mega Market, Zaštita na radu Vini, Motel Restoran Malta, Global Trade, AB Nereka, Big Farm, Think Technic, Print Shop Light Letters, Pilinca Mostar, Šadrvan, NN Restoran,
restoran Divan, gostiona Lokomotiva, Kingin Pan, Telema, Agron M, Dexalginger, stavite tačku na bol, Nobel, u službi zdravlja, Građevina Fajč, Monte D.O.O., medijski sponsor Fudbalskog kluba Velež, City TV. Partneri Fudbalskog kluba Velež, Vlada Federacije, Sportski savez grada Mostara, Vlada HNK, grad Mostar. Šatić, 10. Kjeral Selhagić, 11. Dani Govčanin, 16. Adin Kopalović, 21. Adi Đaparović, 25. Edin Zec, 30. Samir Šakar, 45. Varu Gračan i broj 55. Mirko Vojica, 6. Ustro štaba, 10. Petrović. Za futbolski klub Vele Grada sastupaju broj 12. Adan Dović, broj 4. Denis Zonić, broj 6. Samir Zenković, broj 7. Sinan Samadžić, broj 8 Mehmet Ćosić, broj 16 Justin Pajić, broj 17 Davide Ira Marquez, broj 18 Radao de Souza, 22 Edmir Kuduzović, 23 Pereira Fernando i broj 28 Edo Lehanović, 6 Kruška štaba Igor Remetić. Glavni sudija današnje utakmice Hadi Salskić sa pomoćnicima Edin Zjakić i Amir Bušinić. Delegat utakmice Irfan Budimović, kontrolo suđenja, Ahmed Kizarović, četvrti sudija, Samir Silić. Poštovani gledaoci, upravo je počela utakmica 28. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine na stadionu Rođeni. Fudbalski klub Velež dočekuje nogometni klub Vitez. Još su tri utakmice do kraja prvenstva. Matematika je jasna što se tiče fudbalera Veleža. Tri pobjede ako ostvare, osvojili su prvo mjesto i plasirali su se u elitno takmičenje Bosne i Hercegovine, Premier ligu Bosne i Hercegovine. Naravno, ovih 90 minuta ide se korak po korak, jer najbitnije sada za Velež da ostvare pobjedu. Bili smo na samom početku da su spremni igrači Viteza, nisu došli oni da se predaju, žele naravno
da se predstavi najbolje svetu mostarskoj publici. Sastav ekipa, šef stručnog štaba gostiju, Petrović Veselko, odlučio se za sljedećih 11, na golu Kragić, Imamović, Čatić, Salihagić, Rovčanin, Topalović, Đaferović, Zec, Čakar, Gračani, Vujca. Sa druge strane, Igor Remetić, ostao je sljedećih 11 na terenu, golu Standard Bobić, tu su kapitan Zvonić, Zeljković, Samadžić, Ćosić, Fajić, Deluveira, Marquez, Brandaude, Souza, Kuduzović, Fernando Ferreira i Edel Behabović. Sudija današnje utakmice dolazi iz Sanskog mosta, Mali Salki sa pomoćnicima, Edin Zjakić i Nade Trušinić. Ferreira sa loptom. Kuduzović. De Oliveira. Ponovo Kuduzović. Bila lopta prema Fajiću, imali prekršaj, ali tako. Gračan je faulirao najboljeg strelca lige i Beleža Fajića. Brandao je izdao već ovaj udarac. Ide do Ferreire. Kada se tamo Ćosić nije vidio Ferreira. Kada centar šut prema Fajiću, međutim, na mjestu je bio Čatić i dalje lopta na kratko za Velež. Prekidaju to igrači Viteza. Sada kontranapad gostujućeg sastava. Vujica je pokušao tamo da proigra Rovčanina. Ali je bio neprecizan. Behabović. Do kapitena Zvonića. Može li do ove lopte i prebrzo je to za Ferreiru. Dva igrača znaju i futbaleri Viteza od koga treba najveća opasnost. Imali prekršaj ovdje nad Fajićem, pomogli je rukom glavni sudac Halkić. Sada najviši u skoku De Oliveira. Samadžić sa loptom. Zeljković. A ponovo Samadžić i dalje. Samadžić dobro je prošao Samadžić, evo lopte do Fajića. Bila je malo i previsoka lopta, ipak uspio je Fajić da zahvati. Ali neozbiljno da ugrazi gol Viteza i golmana Kragića. Već nakon 5 minuta jasno je ko će ovdje voditi glavnu riječ na terenu. I tokom cijele sezone Velež igra u odličnoj formi. Sada tu skok kapitena Zvonića, požrtvovan Behabović. Zeljković prema Brandau. Presekli su to na trenutak igrači Viteza. Kuduzović je već izveo ovaj aut. Brandau. Sada Zeljković. Visoka je ovo bila lopta za Kuduzovića. Nekoliko dana oblačno kišovito vrijeme u Mostaru, a evo sada je izvirilo napokon i sunce. Prekršaj je u međuvremenu svirao za gostujući sastav. Halkić, već je to izvedeno, sa loptom je Topalović, pa dolazi do Imamovića. Ide ova lopta prema Čakaru, međutim Kuduzović na mjestu.
prolazi ova lopta i Fajića i Salihagića. Imali prekršaj ovdje na sredini terena, ima za fudbalere Veleža. Salihagić je napravio prekršaj nad Vehabovićem. Zeljković de Oliveira, pa Kuduzović, Brandao, kombinacija Brandao i Kuduzovića, vraća to do Zeljkovića, Zeljković na drugu stranu prema Ferreiri, otvara se tamo Čosić, Samardžić, evo sada lopte do Čosića, spravi Čosić odlično centrirati, Kragić je dobro reagovao, šutirao je sada Vehabović, tamo je bio Fajić, na sreću gostujuće ekipe, lopta odlazi iznad gola golmana Kragića. Ovo je prva ozbiljnija prijetnja Veleža u sedmoj minuti. Samardžić. Zeljković. De Oliveira. Prema Kuduzoviću. Kuduzović Brandao, kombinacija. Nije uspio ovaj dupli pas. Lopta dolazi do Vujice. Ali Brandao je sve to dobro pratio, izborio loptu za svoj tim. Kuduzović do Brandao. Evo sada prilike za Brandao da centrira, da pronađe Fajića. Ipak Vujica je blokirao ovaj Brandao u centar šuti. To je korner za fudbalere Veleža. Vehabović će izvesti korner. Evo prilike za visoke igrače, prije svega Fajića i De Oliveiru. Dobar centar šut, tu je Zvoniš najviši u skoku, ali lopta direktno ide prema golmanu Kragiću. Ali dobro što se tiče fudbalera Veleža, evo deveta minuta, imali su dvije solidne prilike za postizanje pogotka. Kuduzović sa loptom, Fajić, ipak na kratko je bio, znači u skoku, Gačan od Fajića. Čakar. Čakar i dalje sa loptom. Dva igrača su oko Čakara i sada dobra kombinacija. Ovdje Ferreire i Zeljkovića. Ferreira prema Samardžiću lopta. Ipak sve to dobro pratio Imamović, a onda dobar potez i Samardžića, još jedan korner za fudbalere Veleža. Dobro, izveden korner tamo prema De Oliveiri koji je bio najviši u skoku i dalje, evo ga De Oliveira. Zeljković, ide lopta. Ponovo dobar centar šut, sad je Brandao bio najviši u skoku. Vehabović je, čini mi se, centrirao. Kragić je ubaciti loptu u igru. Ona utakmica koju najviše interesuje prije svega navijače Veleža, Slaven Olimpik. Olimpik igra sa igračem manje. Ne znam koji je igrač dobio crveni karton. Slaven imao 11-terac, ali ga nisu iskoristili. Da izvetimo sada ovaj slobodan udarac za Vitez. Išla je ova lopta prema Čakaru, ali pratio je sve to Kuduzović, aut za gostujući sastav. Vujica polako ide prema toj lopti.
tu je sada Salihagić. Salihagić je pokušao među dva igrača, međutim nije mogao preko Kuduzovića, a tu je kao osigurač bio i De Oliveira. Zvonić. I dalje Zvonić sa loptom. Ćosić. Sada dobra lopta Ćosića. Prati sve to. Fajić. Bio je tamo Samardžić. Zvonić je dobro loptu putio prvo prema Samardžiću. Da vidimo sada, ova lopta prolazi i odbrambene igrače Viteza i Fajića, nije stigla do Branda. Velika borbeno sada Veleža. Ne dozvoljavaju i kontranapad. Ponovo tu je Vehabović sada. Evo lopte prema Fajiću. Fajić, ali offside, offside, offside. Vidio sam već da je dignuta zastavica. Prvo sam pogledao u pomoćno suca. Dvanesta minuta. Fajić se našao na dozvoljenoj poziciji. Vehabović dolazi do ove lopte na kratko. Kuduzović pokušao je da upusti Fajić, ali bezuspješno. Čatić, Čatić i Kuduzović, bolji Kuduzović u duelu i sada Čatić pravi prekršaj. Upozorava sada glavni sudac Čatića za ove malo grublje prekršaje. Ide lopta odlična prema Samardžiću. Samardžić, dobra kombinacija sa Ferreirom. Ferreira, Samardžić šutirao. Žla je ta lopta i prema Brandau. Slab je bio šut, ali dovoljno jak da Brandau nije mogao doći do te lopte i dalje. Ona je u posjedu igrača Veleža. Sada pozdravljaju ove odlične poteze na malom prostoru navijači Veleža. Podrška stručnog štaba Veleža, njihove igrače mogu biti zadovoljni dosadašnjom igrom. Ima inicijativu, posjed lopte, nedostaju samo pogodci, ali rana je faza utakmice, 14. minuta. Evo sada još dobre prilike. Velež je u ovoj sezoni opasan iz prekida, kažem, ima dosta visokih igrača, Zvonić, Fajić, De Oliveira. Da vidimo na drugu stativu prema Zvoniću. Zvonić pravi prekršaj ovdje. Gurao je Džaferovića. Naravno, sluškuju svi. Prije svega Olimpik, utakmicu ovdje, rezultat Velež, rezultat utakmice Slaven Olimpik, jer ako ovdje Velež pobjedi, a Olimpik izgubi ili odigra neriješeno, to je veliki korak Veleža osvajanju prvog mjesta i ulaska u Premier ligu. Sada nije bilo ofsajd, ali nije mogao Fajić do lopte. Sada da vidimo, Brandao je neoprezan bio u ovom duelu. Vujica je povrijeđen. Pružit će se i liječnička pomoć. Vidit ćemo da li će Brandao proći bez kartona. Da li će biti njemu posljednje upozorenje, upravo tako. Mislim da će sudija Halkić već poslije prvog prekršaja sljedećeg početi da dijeli žute kartone. Kako je visok u skoku De Oliveira.
Aut je za gostujući sastav. Vuj se do Čakara. Sada ovdje pravi prekršaj Čatić nad Vehabovićem. Kuduzović. Kuduzović prema Fajiću. Brandao ipak ostavlja Kuduzoviću da izvede ovaj aut. De Oliveira. Sam je Zvonić. Sada su koliko toliko smirili igru igrači Viteza. Da vidimo, Čatić je sa loptom. Salihagić. Ipak je to bio Rovčanin. Prekršaj ovdje nad Rovčaninom. Od gola Bobića. Ovo je kombinacija fudbalera Viteza. Opasna situacija, ali u nedozvoljenoj poziciji je bio neko od igrača Viteza. Došlo je i do povrede. Još jedan prekid. 19.20 minuta prvog poluvremena. Kažem, već nekoliko minuta igrači Viteza uspjeli su da smire onaj prvi nalet, pritisak domaćih sastava. Nekoliko minuta igra se na sredini terena. Kada je Velež i golovi efikasnost u pitanju, najefikasniji su u drugom poluvremenu u finišu prvog i sredina drugog poluvremena. O efikasnosti ove sezone ne treba se puno pričati, dovoljno je samo pogledati gol razliku i sve će biti jasno. O tim golovima prednjače Fajić i Brandao. Klupa za rezervne igrače Veleža, tu su Bogdanović, Mešanović, Ramčilović, Cvijanović, Ovčina, Osmić, Beriša. Sa druge strane, klupa za rezervne igrače Viteza, Bektaš, Bošatlija, Maros, Jelović, Tirić, Mlakić i Sivac. Evo sada podrške i najvetreniji 12. igrača Veleža, Red Army. Evo sada doktori Veleža ide da se ukaže pomoć fudbaleru Viteza. Trener Petrović traži od domaćina da hitno dođe da se ukaže pomoć. Nažalost, radi se o težoj povredi. Bar gledajući reakciju klupe Viteza. Evo upravo i vozilo hitne pomoći dolazi ovdje pored terena. Vidjet ćemo da li će moći nastaviti ovu utakmicu. Čini mi se bio to
Marko Palović, vidjet ćemo sada podrška sa tribina za povrijeđenog igrača Viteza. Nažalost, evo 20-21 minuta, bit će sada prinudna izmjena u Vitezu. Idu sada sa klupe Viteza da vide da li može nastaviti ovu utakmicu. A glavni sudac je dao znak da se utakmica nastavi. Čosi sa loptom. Ferreira. Ide to sve do kapitena Zvonića. De Oliveira. Pa Kuduzović. Brzo je Tove Habović pokušao prema Brandau, pa pogriješio. Vidite, ne može u kontra napad jer niko nema na polovini koja pripada Veležu. Evo sada prelaze, ali tu je sam Čatić, dvije šestice, a bit će i prva prinudna izmjena. Sa brojem 22, Eldar Sivac je ušao i izašao iz igre Damir Ovčanin. Nije mogao Rovčanin nastaviti ovu utakmicu, ušao je sa brojem 22 Eldar Sivac. Prva izmjena na utakmici, to prinudna. Morao je Petrović da izmjeni Rovčanina, da ispratimo sada ovu akciju. Fajić, ali dignuta zastavica. Još jednom najbolji strelac lige, Veleža Fajić našao se u nedozvoljenoj poziciji. Ne žuri se sada golman u Viteza Kragiću, naravno. Dva igrača su tu oko Vujice. Zvonić griješi. Ali griješi Čatić. Lopta za Bobića. Ferreira sa loptom. Ferreira je tamo pronašao, ipak je li to prebrža, može li Samardžić do nje, ipak pratio je sve to Imamović, izbacio loptu out. Ferreira prema Ćosiću. Lopta pripada igračima Viteza. Ćosić, Vehabović, Ćosić, pa ponovo Vehabović. Pustio prednost, vratit će sada loptu tačno tamo gdje je bio prekršaj. Ferreira će to izvesti. Odlazi Zvonić i Fajić su tu u kazanom prostoru. Kuduzović, De Oliveira. Evo sada prilike, Brandao će ubaciti loptu u kazneni prostor Viteza. Upozorava ovdje i trener Petrović svoje igrače. Brandao, dobar centar šut, Fajić je bio, imali gola. Prečka, dižu ruke igrači Veleža Fajić i Zvonić, misleći da je lopta prešla gol liniju, ipak ništa od toga. Nastavlja se utakmica, 25. minuta, najbolja prilika za fudbal RV Veleža. Brandao je centrirao, najbolji je bio u skoku Fajić. Odlično je šutirao, odbranio je Kragić, lopta se odbila i od prečku, nije prešla gol liniju. Blizu je bio tu i glavni sudac Halkić. Treba zapisati, 25. minuta, najbolja prilika za fudbal RV Veleža. Nastavljaju rođeni dalje, Vehabović sa loptom, Vehabović prema Brandao, ipak prebrza je ta lopta, sve to prati golman Kragić. U skoku bolji Zeljković, Ćosić može li do ove lopte, ipak uspješni igrači Vitez, ali griješi sada Salihagić. Ispravlja tu grešku, ipak prekršaj, dva igrača su Veleža na terenu. Salihagić misli da nije bilo ovdje prekršaj, da je to bio start na loptu. I dalje nema žutih kartona. Evo
Sada još jedna prilika za kvalitetan centar šut. Podsjetit ću samo prije minutu i slične situacije. Velež imao najbolju priliku kada je Fajić na centar šut Branda odlično reagovao, ali odbranio i Kragić i uz pomoć Prečke ostalo je 0-0. I dalje ova lopta je išla prema Zvoniću, međutim ovaj put dobro reaguju odbrambeni igrači Viteza. Kuduzović uzeo veliki zalet, ovo će ići skroz u kazneni prostor, tako je Viteza. Imali ovdje prekršaje nad golmanom Kragićem, ne, ali nema ni prilike za fudbalere Veleža. Brandao je bio u duelu sa golmanom Viteza Kragićem, uspješni kapitan Viteza. Sam je tu neometan De Oliveira, ipak lopta dolazi do Džaferovića. Džaferović i dalje. I dalje Džaferović. Tu je Sivac, igrač koji je zamijenio Rovčanina. Međutim, dobro je išla ova lopta prema Sivcu. Sve to pratio Bobić. Sada tražio je Bobić Fajića. Brandao dolazi do lopte. I glavni sudac dosudio je još jedan prekršaj u korist domaćeg sastava. Bune se tu sada igrači Viteza, prije svega Vujica koji je napravio ovaj prekršaj, smatrajući da je bio čist duel za loptu. Vehabović zadužen da izvede ovaj slobodan udarac sa ove strane. Da vidimo, dobar centar šut prema kapitenu Zvoniću. Ipak opet su reagovali igrači Viteza. Fajić na drugoj strani, Samardžić. Samardžić dolazi do lopte, Ćosić mu traži ovdje, ne vidi ga Samardžić. Samardžić ide sam, tu su dva igrača, malo se je zbunio i Samardžić. Ipak lopta dolazi do Ćosića. Ćosić u duelu sa Imamovićem, od svega uspješni igrač Viteza, goal out, lopta za Kragića. Kragić, to je izveo tamo, traži Čakara, ipak Zvonić u svjesniju skoku, može li Samardžić dove lopte. Vraća sve do Imamovića. Imamović Zeljković, griješi Zeljković, ali griješi igrači Viteza. Sada nekoliko loših poteza jednih i drugih, da vidimo, nema ofsajda. Pokušao je Sivac da iznenadi Bobića. Bio je to loš udarac Sivca. Ferreira. Ćosić. De Oliveira. Kuduzović. Kakav sada prekršaj ovdje Salihagića. Da li će ovo biti prvi žuti karton nad Kuduzovićem? Neoprezan. Izvinjava se Salihagić. Ipak bit će žuti karton, upravo tako, prvi žuti karton, a broj 10 Salihagić. Rekao je Halkić, pokazao da je ovo treći sličan prekršaj. Nekoliko minuta i jednostavno nije mogao preći ovaj start bez žutog kartona. Žuti karton, Vitez, broj 10 Salihagić Kemal. Kuduzović je već to izveo. De Oliveira. Zvonić. Ferreira. Pokušaju poslati tamo Samardžića. Nije uspio, ali dalje lopta za Veleža. Zeljković. Zeljković. Zeljković prema Vehaboviću, pa ponovo Zeljković. Svi igrači su pokriveni, Veleža ipak ona dolazi do Ferreira. Ferreira centrira, može li Fajić dove lopte? Od svega goal out.
31. minuta. Znao je Velež u dosta navrata u samom finišu prvog poluvremena da postigne taj pogodak. Naravno, mnogo bi značio domaćem sastavu pogodak u prvom poluvremenu. Sada ovdje jedan igrač Viteza je ostao na terenu. Ipak izbacili su to igrači Veleža van terena da mu se ukaže liječnička pomoć. Riječ je o Čakaru. Ustao je. Biće vraćena lopta igračima Veleža, kojima naravno ne odgovara ovo sjeckanje igre. Da van kada uhvate neki tempo, dosta je bilo visitnih prekida. Podsjetit ću ukazivanje pomoći Rovčaninu nekoliko minuta, koji je zbog povrede morao da napusti teren. Delevira pa Kuduzović. Pokušao je Kuduzović tamo Fajića da uposli. Međutim, pratili su to sve igrači Viteza. Aut za domaći sastav. Kuduzović do Branda. Brandao. Vehabović. Vehabović pokušao je tamo Samardžića da uposli. Da vidimo Zvonić. Pa Ferreira. Vehabović. Zvonić. Dobra finta, ovdje dobar i centar šut, ali nije ova lopta uspjela doći do Branda, sada ni do Vehabovića. Daleko ispucana lopta, aut za domaći sastav. 33. minuta, 0-0. 0-0 je na utakmici Slaven Olimpik. Zvonić. Ide lopta prema Brandau, ali prejaka je ova bila lopta Zeljkovića. Prema drugom strelcu Veleža Brandau. Habović pa Kuduzović. Brzo igrači Veleža osvajaju ove visoke lopte. Sve to kupi prije svega do Oliveira. Da vidimo sada Fajić je sa loptom. Tu su dva igrača pored Fajića, ali Fajić je izborio novi korner za fudbalere Veleža. Vehabović ide da izvede ovaj korner. Dobar je to bio centar šuta prvu stativu. Kuduzović je bio glavni sudac. Sada je pokazao gol aut, međutim na asistenciju pomoćnog. Dosuđen je još jedan korner za fudbalere Veleža. Opet na prvu stativu prema Kuduzoviću. Ponovo ima priliku Vehabović da centrira. Vehabović, odlično, Zvonić! 35. minuta, Velež, Vitez 1-0. Treći centar šut u jednoj minuti Vehabovića i treća sreća. Odlično je fintirao prvo jednog igrača Viteza. Još bolje centrirao kapiten Zvonić. Najbolji i najviši u skoku i to je 1-0. Rekao sam, ovo je period kada igrači Veleža postižu pogotke. U ovoj sezoni nije rijedak slučaj. Sada će mnogo lakše biti igračima i u nastavku. 36. minuta, Velež Vitez 1-0, strelac kapiten Denis Zvonić. 36. minuta utakmice, Velež Vitez 1-0, strelac broj 4, Denis Zvonić.
još se ima ovdje dosta igrati, ali kažem, mnogo lakše kada je postignut pogodak. Jednostavno, evo sada da ispratimo samo ovu akciju, išla je lopta prema Brandau, ali oprezan je bio Kragić. Ono na što su nas navikli igrači Veleža, pogotovo kada postignu taj prvi pogodak, a još bolju, efikasniju igru, jednostavno taj pritisak nestane, igraju opuštenije, bar je to bio slučaj u dosadašnjim utakmicama. Nema sumnje da je zasluženo ovo vodstvo. U svim segmentima igrači Veleža su ovih 37 minuta bili bolji od svog protivnika. Vidite se, kao i većina ekipa koje dođu ovdje, fokusira na odbranu, a iz kontra napada, ako ga i bude, pokušaju ugroziti gol Bobića. Sada podrška, naravno, sa tribina, žele navijači da se riješi ova utakmica već u prvom poluvremenu. De Oliveira. Zvonić. Pa Ferreira. Samardžić. Ferreira. Zvonić. De Oliveira. Kombinuju sada igrači Veleža, pogriješio je Brandao. Na trenutak je to presjekao Čakar, aut je za fudbalere Veleža. Kuduzović je pokušao uposliti Fajića, bezuspješno. Čakar sa loptom, tu su već tri igrača Veleža. Kuduzović, da vidimo sada može li Kuduzović centrirati. Fajić je u kaznenom prostoru. Samardžić nije mogao do ove lopte. I sviran je prekršaj ovdje nad golmanom Viteza Kragićem. Zadovoljni naravno i na klupi Veleža. Kragić. Ferreira. Samardžić je pokušao da prevari Zeca. Ferreira do Zvonića. Pa De Oliveira. Pogriješio je De Oliveira, međutim griješe igrači. Vidite za sada Vehabović prema Samardžiću. Stigao je Samardžić, tu su već dva igrača. Pokušao je Samardžić Ćosića da uposli. Odbila se lopta jednog igrača Viteza i to je još jedan korner za fudbalere Veleža. Znak da Vehabović ide prema toj lopti. 40. minuta utakmice. Još jedna prilika za fudbalere Veleža. Vehabović, dobra lopta prema Kuduzoviću. Sada je Samardžić atraktivno pokušao. Ponovo se lopta odbila od jednog igrača Viteza. Za malo prevarila Kragića i završila u mreži. Ovako još jedan korner za fudbalere Veleža. Pritisak Veleža u samom finišu prvog poluvremena da udvostruči ovo vodstvo. Ponovo lopta na prvu stativu prema Kuduzoviću. Ćosić sada ubacuje ponovo loptu u kazneni prostor. Na kratko to reaguju igrači Viteza, dolazi do Ferreira. Ferreira do golmana Bobića. Naravno, pozdravljaju ovu igru navijači Veleža. Ferreira ponovo. Vehabović mu prilazi. Aut je za fudbalere Veleža. Veleža. Ferreira, pa Vehabović. Pa ponovo ide sve to do Bobića. Bobić do De Oliveira. Ćosić do Zvonića. Ponovo
Oliveira. Ćosić. Traži loptu tamo Samardžić, ne vide ga sam, Saga Vehabović ide prema Ferreira, može li stići Ferreira ovu loptu, evo ga sada Samardžić, pokušao je Samardžić da prevari Imamovića pa da uputi šut prema golu Kragića, međutim nije se dao Imamović i dalje lopta sada za fudbalere Veleža. Vehabović je pokušao između tri igrača, na kraju uspjeli su ga zaustaviti prekršajem. Žuti karton za igrača Viteza, čini mi se da je to sa brojem 25 Zec, upravo tako. Drugi žuti karton za igrača Viteza. Žuti karton Vitez, broj 25 Zec Edvin. ...43. minuta prvog poluvremena. Brandauć je izvestio ovaj slobodan udarac. Sjetimo se sa slične pozicije u prvom poluvremenu. Fajić je pogodio prečku kada je Brandao pa skoro sa iste pozicije centrirao. Brandao. Sve je prošla lopta. Evo sada do Oliveire. Oliveira. Uspio je Oliveira, de Oliveira da centrira. Kuduzović za malo nije došao do ove lopte. Laut je na kraju. Ulazimo polako u sami finiš prvog poluvremena. Velež od 36. minute vodi 1-0. Ili pogodak na utakmici postigao je kapiten Denis Zvonić. Lopta dolazi do Salihagića, do Oliveira, pravi sada prekršaj nad Salihagićem. Uzeo loptu Čatić. Ulaze sada u kazneni prostor i Džaferović i Vujica i Čakar. Pokušat će sada igrači Viteza da ako ništa upute prvi udarac u okvir gola. Zvonić je sada nije čuo Bobića, izbacio loptu u korner. Evo sada u finišu prvo poluvremena, prilika i za gostujući sastav koji za sada nije uputio udarac prema golu. A igra se 44. minuta. Dobro reaguje Ferreira. Samardžić je tamo. Imali kontra napada, nema. Aut je za fudbalere Veleža. Ja gledam ovdje četvrtog sudca koliko će produžiti ovo prvo poluvrijeme. Još jedan prekršaj za gostujući sastav. Ćemo ovaj slobodan udarac. Dobra je to bila prilika. Igraće se još 4 minute sudijske nadoknade. Bilo je tu prekida. Igra se još 4 minute sudijske nadoknade. Bio je jedan duži prekid kada je Rovčanin, kada se Rovčanin ukazivala pomoć. Morao je Rovčanin napustiti terenu, umjesto njega ušao je Sivac. Bilo je još par prekršaja ukazivanja pomoći većinom igračima Travnika. Do onog postignutog prvog pogotka. Sada Brandao vraća loptu. Kako stvari stoje, ovo će biti rezultat prvog poluvremena. Minimalno vodstvo Veleža sasvim zasluženo od 1:0. Ponovit ću strelac kapitan Zvonić u 36. minuti, upravo Zvonić ovdje sa loptom, uspješniji od Sivca. Nakratko, do lopte je došao Džaferović pa do Imamovića.
Pa ponovo Džaferović. I onda griješim. Igrače Viteza, aut je za fudbalere Veleža. Imao je Velež pored tog pogotka u 36. minuti Zvonića jednu idealnu priliku na centar šut Branda. Odlično je reagovao Fajić. Ali je odbranio Kragić, onda lopta pogodila i Prečku. Tražili su tada igrači Veleža, prije svih kapiten Zvonić i Fajić pogodak, misleći da je lopta prešla gol liniju. Evo ispratimo ovu akciju, sa loptom je Čakar. Čakar je sada pretjerao i vidjet ćemo da li će uspjeti ovaj kontranapad Veleža. Brandao sa loptom, Brandao, tu su dva igrača, Brandao pa Fajić. Fajić pokuša odmah iz prve onako da uposli Samardžića, ali sve to blokirao Gačani. Će biti korner za fudbalere Veleža i posljednja prilika u prvom poluvremenu za fudbalere Veleža da pokušaju da povećaju ovo vodstvo. Vehabović će izvesti ovaj korner. Kakav skok sada De Oliveire, visokog igrača Veleža, ovo sezonsko pojačanje. Već je postigao jedan pogodak ovdje u Mostaru. Sada povrijedio se ovdje kapiten Viteza, golman Kragić. Možemo očekivati da će nakon ubacivanja lopte u igru glavni sudac Halkić označiti kraj prvog poluvremena. Gledajući reakciju golmana, radi se o bolnoj povredi. Ponovit ću, Velež od 36. minute golom kapitena Zvonića vodi 1-0. To će biti rezultat prvog poluvremena. Utakmica Slaven Olimpik. Kako ja imam informacije, i dalje bez pogodaka 0-0. Razlika bi, ako ostanu takvi rezultati, dva kola prije kraja prvenstva bila 3 boda u korist Veleža. Naravno, ima još da se igra cijelo drugo poluvrijeme. A kaže, možemo očekivati nakon ovog ubacivanja i kraj prvog poluvremena. Upravo tako, Halkić je označio kraj prvi 45 minuta. Nakon prvog poluvremena, sasvim zasluženo, vodstvo Veleža od 1-0, jedini pogodak u 36. minuti postigao je kapiten rođeni Denis Zvonić. Mi se čujemo za 15 minuta. Generalni fond za to, da se vidimo. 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 Da
ide po sutra, se neće kući, pogovaram se sa zagrebačkim inženjerima. Ja sam majke. Ja sam šutao svoj tako. Odma po sutra sam za zagrebačkim. Malo. Kategorina promet. Frigote. Nemić Veko. Udema S. Opća poljoprivredna zadruga BMG Company. Uređenje građana Svađeni salon Infinity Havana. Alumina Mostar. Lotus. Bihačka pivovara Premier. Mit. Cezar Rezde. G. Gradnja. Velez Transport Corporation. GPR Mostar. Hotel Hollywood. Sam Exot Import Jadonica. Gata on the Landschaft Bau Gelos. Mega Market. Zaštita na radu In. Motel Restoran Malta. Global Trade. AB Nereska. Big Five. Think Technic. Pričo Life. Pa je sam se naludo da ispadne. Šta je Restoran. Restoran Viva. Gostiona Lokomotiva. King in Pan. Telema. Agron M. Dexal Gingel. Stavite tačku na bok. Nobel. U službi zdravlja. Građevina Zvajč. Monte D.O.O. Medijski sponsor Fulvarsko kluba Velež City TV. Partneri Fulvarsko kluba Velež Vlada Federacije. Sportski savez grada Mostara. Vlada HNK. Grad Mostar. Who is the guy?
atmosfera ga ova ponijela. Nije naviku. A ja vidim da sam sve sam vidio. Ja. Pozdrav i kapla na puno. Ča filter sada. Maja peše. Hoću li te ključiti ja zato? Ja ste sključio skroz, hoću li te ključiti? A?
Poštovani gledaoci, upravo je počelo i drugo poluvrijeme. Nakon prvih 45 minuta fudbaleri Veleža vode 1:0, jedini pogodak u 36. minuti postigao je kapiten Zvonić. Sada odmah otvaranje drugog poluvremena. Odlično za Velež, krenuo je ovaj prodor, Brand dao napravljen prekršaj. I evo u prvoj minuti drugog poluvremena dobre prilike, Ferire će ubaciti. Tu kazneni prostor Veleža. Ide to na drugu stativu, kapiten Zvonić je bio tamo, međutim dobro je reagovao golman Viteza koji je ljut na svoje igrače. Vratit će to Ferira golmanu Bobiću, pa ponovo Ferira. Ježi lopta, ipak stigao je da ne ode u aut. Vraća do Bobića, Bobić do De Oliveire. Ćosić. Zvonić. Ferreira. Ponovo zvoni, sad kombinacija, ovdje zadnje linije kombinuju, traže slobodne igrače u napadu, međutim svi su pokriveni. Ćosić pa vraća ponovo do De Oliveire. Ćosić, De Oliveira traži ovdje loptu Ferreira, vidio ga je sada De Oliveira. Međutim, pogrešan je to bio pas, tamo je sve to pratio Džaferović, pustio loptu i aut je za gostujući sastav. Zec već izveo aut. Imamović. Išla je ova lopta prema Čakaru, međutim Zvonić je bio bolji u skoku. Prekršaj sada nad Zeljkovićem. Ferreira. Ćosić. De Oliveira. Randao pa Zeljković. Sada do Zvonić prema Kuduzoviću. Bio je ovo neoprezan start nad Kuduzovićem. Da li će ovo proći bez žutog kartona? Naravno. Sada glavni sudac vraća igrača Viteza, ipak će proći bez žutog kartona. Neoprezan je bio igrač Viteza. To je bio Vujica. Jel 1-0? 1-0. Slaven, jel? Slaven Olimpik 1-0. Upravo javljeni rezultat, službeni spiker je javio promjenu rezultata. Slaven je poveo protiv Olimpika, što znači da Velež ovakvim stanjem sada, iako ostane taj rezultat, Slaven Olimpik 1-0 i ovdje Velež pobjedi dva kola prije kraja. 4 boda bi Velež imao više od Olimpika. Sada veliko slavlje ovdje ovacije sa tribina, sprema se izmjena, Ovčina će ući u igru, a izaći će Samardžić, čini mi se, upravo tako, Samardžić, Ovčina ulazi, Samardžić izlazi iz igre. Izmjena u ekipi Veleža, iz igre izlazi broj 7, Sinan. Thank you.
Evo sada naravno cijeli stadion, ovacije. Kako će to biti 1. juna ovdje u Mostaru ako... A sve su prilike da hoće Veležuće uđe u Premier ligu. Ono što je sigurno, Premier liga će dobiti prave utakmice, utakmice pred punim tribinama. Što nije bio slučaj ove sezone u mnogim utakmicama. Sada Ovčina prema lopti imali prekršaja, ima. Džaferović je faulirao Ovčinu. Sada dobra prilika da se postigne taj drugi pogodak. Vehabović. Vehabović, Zvonić, imali gola ovdje ipak. Dobro je intervenisao Kragić. Ponovo je Zvonić bio u prilici da postigne i taj drugi pogodak. Ovaj put uspješni kapiten Viteza od kapitena Veleža Zvonića. Brandao. Kuduzović. Tražio je tamo loptu Fajić, međutim nije mogao doći do nje. Da vidimo može li Kuduzović u ovoj borbi, ipak do lopte dolazi Čatić. I dalje Čatić, Zec sa loptom. Ipak je to Džaferović. Čatić. Sivac. Dobar je to centar šut bio, ali Zeljković je uz pomoć Brandao otklonio ovo aut je za fudbalere Viteza. Vitez sada otvorenije igra, naravno, kada je čuo rezultat da Slaven vodi. Riječ o ekipama koje se bore za opstanak u ovom takmičenju. Korner za gostujući sastav, loptom je posljednji igrao Brandao. 53. minuta i dalje 1-0 u Mostaru, strijela u 36. minuti Zvonić, 1-0 je i na utakmici Slaven, Olimpik za Slaven. Da ispratimo ovaj korner Viteza. I da je ova lopta, intervenisao je Bobić i na kraju i svoji ovu loptu, lopta je za Velež, goal out. Ferreira. Ferreira ostavlja Ovčini. Zvonić. Kuduzović. De Oliveira. Zvonić. Ferreira. Zeljković. I dalje sa loptom Zeljković. Ovčina traži loptu. Ipak Zeljković se odlučio prema Vehaboviću. Ali smušeno u odbrani Viteza, prije svega kod kapitena Kragića, ipak uspio je da dođe do ove lopte. Kragić traži dugom loptom Čakara, bezuspješno. Sada Džaferović u borbi za loptu faulira Ćosića i dobija žuti karton. Treći na utakmici, sva tri za igrače Viteza. Ferreira će izvesti ovaj slobodan udarac. Vanu. Slaven Olimpik 2-0.
ništa od ovog napada za fudbalere Viteza. Prekršaj je napravio Salihagić. Slaven je povećao vodstvo nad Olimpikom 2-0. Mislim da se praktično u ovom kolu, ali naravno sačekat ćemo kraj ovdje ove utakmice, ali rješava prvenstvo, rješava se osvajanje tog prvog mjesta. Sa ovim rezultatima, ponovit ću, Velež bi ušao u posljednja dva kola sa 4 osvojena, sa 4 boda više od drugoplasiranog Olimpika, što bi značilo da je jedno, praktično potrebna jedna pobjeda u ta dva kola da osiguraju to prvo mjesto. Ferreira će izvesti ovaj aut, ostavi Jovču na loptu. Ferreira. Bobić do Ferreira. Bobić daleko prema Ovčini. Može li Ovčina do lopte uz pomoć Ćosića? Dobra sada akcija Vehabovića, Ćosića, Ovčine. Ovčina i dalje sa loptom, Vehabović. Ipak nije mogao Vehabović ovdje između dva igrača. Nema sada prekršaja Vehabović. Da vidimo Fajić, Fajić sa loptom, Fajić. Sve je dobro uradio, međutim za malo neprecizan. Lopta odlazi pored gola. Ostaje Velež Vitez 1-0. Najbolja prilika Veleža u drugom poluvremenu. Može li Ovčina prije lopte, prije Zeca do lopte, može i centrirao je. Bili su tamo Brandao i Fajić. I dalje je lopta u igri. Zeljković, Brandao, Vehabović. Evo sada prilike za fudbalere Veleža. Ipak ostaje i dalje Velež. Vitez 1-0. Visi drugi pogodak ovdje u Mostaru. Zvonić. Džaferović, ali Ferreira dobro interveniše. Ovčina traži loptu Brandao, pa Fajić, evo ga, Fajić sa loptom. Tu je ispred njega Vujica. Fajić. Može li Fajić, ipak Vujici je došao u pomoći Čakar. Nije mogao između dva igrača. A evo sada druga izmjena u igru se sprema, Beriša Valmir. Vidjet ćemo koga će zamijeniti. Vidimo sada Kuduzović. Pokušao je Kuduzović Fajića da uposti, ali neprecizan je bio. 60. minuta, posljednji 30 minuta dobit će Beriša priliku u Veležu, a sprema se i druga izmjena u Vitezu. Džaferović u Vitezu izaći, a ući će sa brojem 15 Jelović.
To je druga izmjena u Vitezu. Rekao sam za koju minutu možemo očekivati drugu izmjenu u Veležu. Beriša će dobiti priliku. Ferreira je ubacio loptu u igru prema Vehaboviću. Dobro je odreagovao Čakar. Čosić pa Vehabović. Kuduzović. Broj 8, čini mi Čosić da izlazi. Prekršaj ovdje De Oliveira koji je dobio i on posljednju opomenu u ovim skokovima da bude oprezniji od glavnog suca Halkića. Velez za sada bez žutog kartona, sa druge strane igrači Viteza 3. Da ispratimo sada ovaj slobodan udarac Čatić, duboko u kazneni prostor Veleža, međutim ovaj put ponovo u skoku dobar De Oliveira i da vidimo imali sada kontranapada Brandao sa loptom, imali prekršaja, ipak ne, out za fudbalere Veleža. Da li u onom skoku došlo je do povrede De Oliveira? Zato je ovaj prekid. Radi se o težoj povredi, naravno, aplauz sa tribina. Brzo se je uklopio u ovaj tim De Oliveira. Kažem, već je postigao i pogodak u pretprošlom kolu ovdje u Mostaru. Kuduzović. Fajić. Pa ponovo Kuduzović. Pokušao je Kuduzović da prevari Topalovića, ipak nije uspio u tome. Sada do lopte dolazi Sivac. Imali kontranapada Viteza. Ferreira je presjekao ovaj napad, nije dozvolio da lopta dođe do Čakara. Ovčina traži loptu i dobio je Ovčina. Izblokiran je ovaj centar šut. Bio je tu oprezan Imamović. Korner za Velež. Ušao je u igru. Vratio se De Oliveira. Ide Vehabović. Vehabović. Kakav centar šut, imali pogotka. De Oliveira pa Brandao u prilici i ostaje 1-0. Ostaje 1-0.
dobre dvije prilike Velež ima u drugom poluvremenu da poveća ovo vodstvo, da stavi tačku na i kada je ova utakmica u pitanju. Ponovit ću za one koji ne znaju, pored ovog vodstva za Velež još bitnije vodstvo Slavena nad Olimpikom 2:0. Malo Ovčina nije presjekao ovu loptu i dalje agresivan Ovčina, isplatila se ta agresivnost, lopta, do lopte dolazi Vehabović, pa Ferreira, Ovčina, Zeljković, neprecizna lopta prema Brandao, ipak dolazi Brandao do ove lopte, uspješniji od Vujice, pa sada Kuduzović, dobar centar šut, ali prati sve to i kapiten Viteza, golman Kragić. Sivac. Sivac Zeljković je tu, međutim uspio je Sivac da loptu doda do Jelovića. Sada ona dolazi do Čatića, ide prema Čakaru. Čakar, tu je Zvoniš do Čakara. Prilazi Ferreira. Evo ga Sivac, ali Ferreira čisto oduzima loptu. Sada nema ofsajda. Fajić, ima li prekršaja? Ima. Prevario je ovdje Fajić i žuti karton će to biti. Četvrti karton, sva četiri u utakmici za igrača Viteza. Da vidim samo o kojem se igraču radi. Kada je žuti karton u pitanju, sasvim zasluženo Fajić je prešao igrača, to je Gačan dobio žuti karton. Se priprema u Veležu, Mešanović će ući. Samo da ispratimo ovu akciju. Dobra prilika za Velež. Kuduzović će izaći, a ući će Mešanović. Ali poslije ovog slobodnog udarca pokušao je direktno Vehabović. Samo lopta odlazi u živi zid i dalje opasno. Lopto svaju igrači Veleža. Dobar centar šut i na drugoj stativi. De Oliveira je bio u prilici da postigne svoj drugi pogodak kad je došao Velež, prvi na ovoj utakmici njegov. I sada ta treća izmjena u Veležu. Kuduzović izlazi, Mešanović ulazi. Brzo će i treća izmjena u ekipi Viteza. Čakar će iz igre, u igru će ući Ibrahim Tirić. A ovdje evo u 69. 70. minuti polako počinje i kiša da pada. Nadam se da će poštediti nas u ovih posljednjih 20 minuta. Ovčina je i dalje sa loptom Ovčina. Sada kombinacija ovdje sa Berišom. Na trenutak su izgubili loptu igrači Veleže, ipak ona dolazi do Ferreire. Sada Ferreira i Zeljković kombinacija. Imali prekršaja, ipak ne, aut je za gostujući sastav. Naravno, žele igrači Veleža i taj drugi pogodak da uđu u mirniju završnicu. Kombinacija ovdje Sivca i Jelovića.
Evo sada zvoni Čijelović, ipak brži i bliži lopti kapiten Veleža, vraća to do Bobića, pa Bobić ponovo do Zvonića. Zeljković. Može li do lopte Ovčina? Ipak prati sve to golman Kragić. Zvonić prema Beriši. Neoprezan je bio ovdje Vehabović, ipak ispravio je to. Fajić traži loptu Beriša, imali ovdje prekršaja. Na zemlji je završio jedan igrač Viteza. Otvaraju se kišobrani na tribinama, naravno ko ih ima, ko nema, slanja se. Nastavljena je utakmica, Brandao, De Oliveira, Zvonić, Ferreira, lopta prema Beriši. Ferreira, pa Zvonić. Mešanović. Smireno Fajić prema Zeljkoviću. Zeljković gubi loptu. Međutim, sam je tu Jelović. Nije mogao među tri igrača Veleža. Jednostavno, previše defanzivno igra Vitez da bi mogao na ovaj način ugroziti gol Bobića. Ovčina, Behabović. Vidimo Mešanović, može li Ovčina do ove lopte, uspio je Ovčina, ipak ne, prešla je lopta liniju koje značava teren. Ulazimo u posljednjih 15 minuta utakmice. Slaveni dalje vodi protiv Olimpika 2-0. Sada panično tamo interveniše Gačan. Šanović ipak nije uspio da smiri loptu, aut je za fudbalere Viteza. I dalje rezultat od 36. minute. Velež Vitez 1-0, Strela Zvonić. Dogovaraju se ovdje, vidim sa strane Remetić i Kodro. Ide ova lopta prema Jeloviću, međutim oprezan je bio Zvonić, a i Bobić. Bobić već to do Ferreira, Ferreira prema Ovčini. Ovčina i dalje sa loptom, Ovčina. Traži Fajić ovu loptu, Brandao. Ipak do Fajića, evo sada prilike Fajić, ali izblokiran je ovaj udarac Fajića. Ovčina sada i dalje sa loptom. Dobra je ovo bila prilika za Velež. I dalje tu traje Vehabović, se bori za ovu loptu i napravio je prekršaj. Marić,
ne može biti zadovoljan trener Vitez Petrović ni igrom, ni rezultatom. Kako na ovoj utakmici, ali tako na utakmici Slaven Olimpik, gdje Slaven vodi, a ponovit ću, Slaven i Vitez se bore za te pozicije koje vode u niži rang. Vehabović prema Fajiću, međutim 2-3 igrača su bila oko Fajića, sada je pokušava Sivac, prošao je Ferreiru, ali ne i Zvonića, ipak aut za Vitez. Jelović je sada pokušao, ipak je to bio Topalović, doći do ove lopte, izbacio je to Vehabović u aut. Zec prema Sivcu, međutim Ferreira sve to prati. Sada ponovo Sivac ostavlja to. Zecu, a onda gdje je igrač Viteza, da vidimo sada. Beriša sa loptom. Pa Ovčina. Ovčina sada na drugoj strani traži Branda i pronašao ga. Odlična lopta za Branda. Brandao prema Beriši. Beriša pokušao da upusti Fajića, bio je to neprecizan centar šuta i pratio je sve to golman Kragić. 78. 79. minuta utakmice. Zvonić i De Oliveira propuštaju to do Bobića. Bobić do Ferreire. Ovčina, Zvonić, i dalje Zvonić, pa Mešanović, sada je pogriješio Mešanović, Salijagić dolazi do lopte, međutim pokušavaju igrači Viteza da dubinskim loptama uposle prije svega Čakara i Zeca, međutim ustavljena su njih dvojica pored Zvonića, De Oliveire, Ferreire, danas odlični u posljednjoj liniji, ne samo danas, nego tokom cijele sezone odbrana Veleža odlično funkcioniše. Pa ne, je li još 2-0? Bobić do Ferreire. Ovčina. Beriše. Beriša Fajić traži loptu. Možda koju stotinku samo prije da ju postio Fajića. Bio bi u idealnoj poziciji da šutira. Ne žuri se sada naravno i kapitenu Veleža, ostavit će tu loptu Ferreiri da izvede aut. Traži Ferreira nekog od slobodnih igrača, Ovčina. Kakav sada potez Ovčine, prekršaj na kraju Zeca.
10 minuta do kraja utakmice i dalje Slaven Olimpik 2-0. Idemo rođeni! Brandao, kakav potez sada Branda i offside u nedozvoljenoj poziciji Fajić. Dobar je to bio potez Branda. Odavno Velež nije bio u ovakvoj situaciji da u 80. minuti ima samo jedan pogodak prednosti. Ima naravno Velež igru i sve drži u svojim nogama, međutim najopasniji su ovi rezultati. Da vidimo sada Fajića. Ima li prekršaja? Nema. Vehabović. Možda se je trebao prije osloboditi Vehabović ove lopte. Napravio je u međuvremenu prekršaj. 7 minuta do kraja regularnog dijela, 83. se igra minuta. Sivac. Podrška sada sa klupe igračima Veleža. Imamović. Salihagić ponovo do Imamovića, Imamović to vraća do golmana Kragića. Na sreću Veleža, Vitez nema ideju šta sa loptom, iako gube 1-0. Nemoćni su u napadu. O lakšoj povredi nastavit će utakmicu Vehabović. Sada lopta do De Oliveire. De Oliveira vraća to do Bobića. Ide lopta do Ferreire. Ferreira. Dobro je sve odradio Ferreira. Međutim, onaj pas je bio neprecizan prema Fajiću. Pet minuta je do kraja i u utakmici Slaven Olimpik i dalje vodstvo Slavena 2-0. Ponovit ću. Sa ovom pobjedom i porazom Olimpika od Slavena, dva kola prije kraja prvenstva, prednost Veleža nad drugoplasiranom Olimpikom bilo bi 4 boda. A već u narednom kolu fudbaleri Veleža zvanično bi mogli osigurati osvajanje prvog mjesta i ulazak u Premier ligu, a ako ne u narednom, onda 1. juna, u posljednjem kolu, ovdje u Mostaru, stadion rođeni. Sa loptom je Sivac. Pokušao da upusti Salihagića, ali zvoniš na mjestu. Ovčina sada sa loptom. Ovčina, čak 2-3 igrača su tu, ipak Ovčina uspjeva nekako da se izbori. Lopta dolazi do Vehabovića. Vehabović pa Mešanović. Ne žure sada igrači Veleža, naravno, De Oliveira imaju rezultat. Kada je današnja utakmica u pitanju, nije efikasna kao što su nas navikli
igrači Veleža u ove sezone ovdje na stadionu rođeni. Kakav sada prodor Zeljkovića. Zeljković i dalje. Bio je neodlučan da li da uposli ili da on završi ovu akciju. I evo sada u toj borbi zaradio je i žuti karton. Prvi na ovoj utakmici za fudbalere Veleža. Žuti karton Velež broj 6, Zeljković Samir. Prema Salihoviću, ali trebali ponoviti Zonić. Ponovo uspješni, izašla je sada lopta, nije mogao Ovčina da je zadrži. Aut je za fudbalere Viteza. Sivac će ubaciti loptu u igru. Sada evo dvije minute do kraja regularnog dijela. Ponovo velika podrška sa tribina igračima Veleža. Topalović, pa Imamović. Pokušao Imamović Sivca da uposli, međutim pogriješio je. Lopta za fudbalere Veleža. Ferreira prema Beriši, Ovčina. Pokušaj Ovčine da uposli Berišu, evo uspio je Beriša i među dva igrača Viteza da dođe do lopte. Sada slab centar Čutovčine. Zeljković pravi ovdje prekršaj u međuvremenu nad Čatićem. Topalović. Pogrešan pas Topalovića prema Vujici. Ipak Vujica nekako vara Branda i dalje Vujica sa loptom. Ali ovo sve prati De Oliveira. Imali sada kontra napada Veleža. Zeljković do Ovčine. Sada kombinacija Ovčine i Zeljkovića. Ipak prejaka je to bila lopta. 89. minuta utakmice. I dalje 1-0 Velež Vitez iz 36. minute, strelac Zvonić. Jedan igrač Veleža je na terenu. Evo sada dozvoljava glavni sudac Halkić da se ukaže liječnička pomoć. Vidjet ćemo koliko će glavni sudac odlučiti koliko će se igrati nakon isteka 90. minute. Podsjetit ću, zbog ovolikih prekida prvo poluvrijeme je produžio se za 4 minute. Za one koji su se tek sada uključili u ovaj u prenos, Slaven vodi protiv Olimpika 2-0. Igraće se još dvije minute sudijske nadoknade. Salihagić sa loptom, sada Čatić. Ide to do Vujice. Vujica, centar šut. Međutim, odlazi to iznad gola i Zeljković dobija znak od glavnog sudca da može ući u igru, što je uradio. Već teče prva minuta sudijske nadoknade. Polako ustaju svi navijači na tribinama.
svjesni svi što znači ova pobjeda, ali pobjeda Slavena nad Olimpikom. Bar će jedno gostovanje odraditi bez tolikog jakog pritiska koji su imali igrači, stručni štab i predsjedništvo u ovom drugom dijelu prvenstva. Podsjetit ću koliko kola su morali ići na pobjedu, jer je razlika među Veleža Olimpika bila samo jedan bod. A sada, evo, sačekat ćemo i tu drugu minutu sudijske nadoknade. Dva kola prije kraja prvenstva, razlika između Veleža Olimpika bit će 4 boda. Svjesni su to i igrači i navijači. Da, i mi polako privodimo kraju ovu utakmicu. Ponovit ću, 36. minuta. Jedini pogodak na utakmici postigao je kapiten Veleža Zvonić i upravo sada Halkić svira kraj utakmice. Velež Vitez 1-0, strjelac Zvonić 36. minuta. A ono što je još bitnije, nije završila utakmica i tamo se igra sudijska nadoknada. Slaven protiv Olimpika vodi 2-0. Dva kola prije kraja prvenstva, Velež ima 4 boda prednosti nad drugoplasiranim Olimpikom. Velikim koracima ide Velež prema prvom mjestu i elitnom takmičenju u Premier Lizi Bosne i Hercegovine. Poštovani gledalci, toliko za ovaj put sa stadiona Rođeni. Ponovit ću još jednom. Velež Vitez 1-0, jedini pogodak na utakmici postigao Zvonić u 36. minuti. Moje čestitke za to radno mjesto.